Aleksandar Popović, predsjednički kandidat Demokratske stranke Srbije na predstojećim predsjedničkim izborima, posjetio je Ivanjicu. Njega je dočekao predsjednik opštinskog odbora Demokratske stranke Srbije Nebojša Mojović sa članovima i simpatizerima ove stranke. Posle šetnje kroz centar grada, predsjednički kandidat Demokratske stranke Srbije, profesor dr. Aleksandar Popović, proveo je neko vreme u razgovoru sa građanima. On je izjavio da će, ako bude izabran, nastojati da do kraja mandata Srbija postane politički neutralna zemlja i raskine sporazum o stabilizaciji i pridruživanju sa Evropskom unijom. Sklopit će takođe bilateralne sporazume sa Evropskom unijom i državama koje su njene članice. Popović je naveo da će građani Srbije neuporedivo bolje živeti kada se prekine besmislena politika evropskih integracija i da će, kada bude izabran za predsjednika, njegov prvi formalan potez biti da izmesti zastave Evropske unije iz zgrade predsjedništva Srbije. Čovjek pre svega, da moramo da vodimo brigu o svakom čoveku i naravno našoj zemlji. Država postoji radi ljudi, ne ljudi radi države. Današnji dan je interesantan, slučajno sam ja baš na današnji dan u Ivanjici, Britanija je proglasila exit. To znači da će 40 milijardi evra, koliko je Britanija plaćala u budžet Evropske unije, sad morate da plati neko drugi. Jel hoćemo to plaća Srbije? To je znači pitanje ovih izbora. Ako hoćete da to plaća Srbije, da dobar deo toga plaća Srbije, umjesto da dajemo za naše školstvo, da bar deca budu bolje nego što smo i pa dižu ovu zemlju, ako hoćete da to plaća Srbija, a da ne napravimo ozbiljnu mrežu ambulanti po selima, pa da deca koji završaju medicinu ne beže u Nemačku, nego da se vrate, da budu blizu svojim starima i da rade i da pomažu ljudima. Ako hoćete da to plaća Srbija, a da se ne dogovorimo da država daje minimalne otkupne cene za većinu poljoprivrednih kultura i da ljudi koji ulaze u poljoprivredu znaju da će sa tom minimalnom cenom moći da budu makar na nuli, da ishrane svoju porodicu i da zasnuju proizvodnju iduće godine, ako cena bude veća, to je pogotovo problem sa malinom, ali ne samo sa malinom, na tržištu, da će moći i ozbiljno da zarade, ali ako cena bude niža, da će država stati iza njih, obezbediti ih i izgubiti pare. Ako hoće da Srbija to plaća, a nećete da obnovimo sopstvenu poljoprivrednu proizvodnju poljoprivrednih mašina, da obezbedimo agrarni fond iz koga bi se davao novac za zakup poljoprivrednog zemljišta, za otkup državnog poljoprivrednog zemljišta i za kupovinu domaće poljoprivrednih mašina i mehanizacije, onda, ako dakle ne želite slobodnu Srbiju, treba glasati za kandidate koji su za Evropsku uniju, počevši od gospodina Vučića pa nadalje. Ako nećete da Srbija tih 40 milijardi koje Britanija neće plaćati u fondove Evropske unije, a neko će morati da plaća, da plati Srbija, a hoće da Srbija bude slobodna zemlja, onda glasate za Aleksandra Popovića, glasate za Demokratsku stranku Srbije, glasate za slobodnu Srbiju. Posle današnjih dana, stvari su potpuno jednostavne. Britanija ode, neko mora plaća te pare. Hoćete da mi to plaćamo ili hoćete da budemo slobodni ljudi? To je pitanje na koje svaki Srbin druga prije treba da odgovori. Obišli ste puno gradova u Srbiji u toku ove kampanje. Generalno, kako je raspoloženje naroda? Šta to vama građani kažu kada ste u kontaktu sa njima? Na šta se najviše žale? Na to da žive loše. Da žive lošije posljednjih 7, 8, 9 godina. A to što žive lošije je posljedica, da, i vlasti, ali pre svega pogrešne politike. Znate, ako ja pokušam da igram fudbal, a želim da napravim košarkaški rezultat, ja ga nikad neću napraviti. Prosto što u fudbalu nemoguće postići 50 ili 60 ili 70 ili 100 poena. Dakle, ovde je prosto pogrešna politika. I ta politika slepog slušanja Evropske unije, prihvatanja svega što Evropska unija traži. Evo sad Evropska unija traži da gradimo autoput Niš-Drač. To je milijarda evra koju Srbija treba da plati. Zbog čega? Taj autoput nama ne treba. On nije u planu razvoja putne infrastrukture u Srbiji. Dakle, ili slušamo Angelu Merkel, onda nam ne trebaju naši ministri, onda Zorana Mihajlović treba da ode, a ona kaže taj autoput od nas traži Evropska unija i Angela Merkel, ili treba da slušamo sami sebe i svoje potrebe. To je pitanje suštinsko ovih izbora. Jesmo li slobodni ljudi ili smo robovi? Ako hoćemo da budemo robovi, ako hoćemo da budemo koloni, ako hoćemo da Brisel vodi našu politiku, sjajno, ima 7 kandidata koji su za Evropsku uniju u novim izborima. Evropska unija, Angela Merkel i Gerhard Schröder su podržali gospodina Vučića, to je njihovo pravo, nikakav problem. Svi koji su za to imaju pravo da glasaju i treba da glasaju za kandidate koji su za Evropsku uniju. Ljudi koji hoće slobodnu Srbiju, koji hoće Srbiju u kojoj je
bruto društveni proizvod rastao za 5 godina 34%, kao za vreme vlade Koštunice, u kojoj je prosječna plata bila preko 400 evra, kao za vreme vlade Koštunice. Treba ga su za DSS i za mene. Svi oni koji hoće Srbiju koja sluša Brisel, pa evo, u zadnjih 5 godina smo slušali Brisel i rast bruto društvenog proizvoda u Srbiji je bio 4 puta manji nego u Makedoniji. Srbi će da reši šta žele. Moje da kažem šta treba.